Danas će biti potpisan ugovor za koncesiju Beogradskog aerodroma Nikola Tesla sa francuskom kompanijom Vansi Airports. Koncesija od 25 godina pokriva finansiranje, rad, održavanje, proširenje i nadogradnju postojećeg aerodromskog terminala i piste. Hiljade odlazaka i dolazaka, stotine sletanja i poletanja, pozdravi, poljupci, želje, iščekivanja. Ozbiljan i odgovoran rad svih zaposlenih jer u aviosaobraćaju nema improvizacije. Sve je to sastavni deo života jednog aerodroma. Lako se snalazimo, mnogo je bolje nego što je bilo pre. Čisto je, uredno, možete da pazarite sve što vam treba i zadovoljni smo. Ja putujem u Evropu, nisam dalje. Uglavnom, slični smo, samo što su veći na drugim mestima i tako. Lepo izgleda na prvi pogled, pošto ne dolazimo tako često i mislim da i drugi kažu da je dobro. Svetski približavamo se njihovim trendovima, što nam je cilj. Kada je 28. aprila 1962. godine otvoren Beogradski aerodrom, bila je to najsavremenija vazdušna luka u ovom delu Evrope. Avioni poput prve karavele Boeinga 737-300 kao i mnogi jumbo jetovi bili su uobičajeni na aerodromskoj platformi. Kasnije je izgrađena i nova zgrada za prijem putnika, proširena platforma za avione, produžena pista. 2005. otvoreno je 6 najsavremenijih aviomostova, a godinu dana kasnije rekonstruisan je Međunarodni terminal 2. Kroz moderno opremljen VIP salon prošle su mnoge poznate ličnosti i mi smo se baš na ovom mestu najviše radovali dočekujući naše sportiste. 2009. godine ugrađena je oprema za kategoriju 3, čime je omogućeno da avioni sleću i poleću i u lošim vremenskim prilikama kao što su ovi danas. Od svog osnivanja aerodrom se neprestano razvija. Poslednjih godina oboreni su rekordi i po broju putnika i po prihodu i prevozu robe. Renoviranjem terminala 1 i otvaranjem nove zone, aerodrom Nikola Tesla podigao je kapacitet sa 5 miliona na 7,5 miliona putnika godišnje. Direktni letovi u redovnom i čarter saobraćaju obavljaju se prema 93 destinacije u Evropi, Severnoj Africi, Bliskom i Dalekom Istoku, SAD-u. Beogradski aerodrom se kako izgledom, tako i kvalitetom usluge uspešno približava svetskim vazdušnim lukama sa najvišim standardima. U narednih 25 godina aerodromom Nikola Tesla upravljaće francuska kompanija Vansi Airports.